Punoletni Jagodinci će u nedelju moći da iskoriste svoje građansko pravo i glasaju na nekom od biračkih mesta kome teritorijalno pripadaju. Takvih je u gradu i selima 91. Predsjednica Jagodinske gradske izborne komisije Zorica Radivojša kaže da pravo glasa u Jagodini ima 64.637 birača, koji će zaokruživanjem neke od 18 lista ispred kojih su predlozi za narodne poslanike moći da ostvare svoje glasačko pravo u nedelju 17. decembra. Biračka mesta se otvaraju u 7, a zatvaraju u 20 časova. Birači mogu da dođu na glasačko mesto bez obzira da li su dobili onaj poziv za glasanje ili nisu. Potrebno je samo da sa sobom ponesu važeću ličnu kartu. Ukoliko je nemaju, mogu da ponesu i važeći pasoš da bi glasali bez obzira na to da li su dobili papirić. Gradska izborna komisija grada Jagodine je 12. decembra dobila izborni materijal od Republičke izborne komisije. Izborni materijal je spakovan i Gradska izborna komisija vrši primopredaju izbornog materijala između Gradske izborne komisije i biračkih odbora. Gradska izborna komisija u Jagodini pratiće izlaznost na 3 biračka mesta, o čemu će mediji izveštavati građane. Ta biračka mesta određena su ispred Republičke izborne komisije i to su 35 Donji Račnik, 45 Bunar i 78 Pedagoški fakultet Levač 1. Izlaznost se prati određenim vremenskim intervalima i to u 10, u 12, u 14, u 16 i u 18 časova. Izborna mesta se zatvaraju u 20 časova kad će da se prebroje glasovi i donesu ovde u Gradsku izbornu komisiju. Donošenje zbirnog izveštaja o rezultatima glasanja prema zakonu Gradska izborna komisija u Jagodini dostaviće RIK-u u roku od 96 časova od zatvaranja birališta.